Ratni zločin. Svjedoci. Žrtve. Optuženi. Pravda. Istina. Dobrodošli u julsko izdanje emisije TV Justice, magazin koji realizuje Balkanska regionalna istraživačka mreža u Bosni i Hercegovini. I ovog mjeseca izvještavamo se suđenje za ratne zločine koji se odvijaju pred sudom Bosne i Hercegovine. Priča o reformi pravosuđa, žrtvama, počiniocima kao i svjedocima zločina samo su neki od sadržaja koje gledate u našim emisijama, a koje možete pratiti i putem web stranice bim.ba. U narednih 25 minuta pogledajte. Sud Bosne i Hercegovine u junu mjesecu između ostalog prihvatio dva sporazuma o priznanju krivice za zločine počinjene na području Bihaća i Bugojna. Pred istim sudom nastavljeno suđenje optuženima za zločine počinjene u Kalinoviku. On je bio glavni, on je mene natjerio, moju djecu i mog čovjeka, on je usmrt odveo. Ovog jula obilježava se 16 godina od počinjenja genocida u Srebrenici. Sve dok ono ne pronađeš te kosti, negdje doživljavaš sve te svoje koji su ono pobijen 95. Ono još negdje u podsvijesti imaš kao da su negdje kao ono još uvijek živi. Gost ovomjesečne emisije TV Justice sudija suda Bosne i Hercegovine Tihomir Lukes. Sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine su neupitne kategorije. Nema govora o dovođenju u pitanje njihove opstojnosti i nema govora o njihovom ukidanju. Šta građani Bratunca misle o procesuiranju predmeta ratnih zločina pred sudom Bosne i Hercegovine? Ja se isplačem. Zbog čega? Pa žao mi ovije naši što ih zatvaraju. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Pavla Gajića na 7 godina zatvora zbog ubistva zarobljenog pripadnika armije Bosne i Hercegovine na području Bihaća. Presudu je sud izrekao nakon prihvatanja sporazuma o priznanju krivice koji je Gajić postigao s tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Gajić je priznao da je kao pripadnik izviđačko-diverzantskog odreda Orlovi Grmeća Vojske Republike Srpske u novembru 1994. godine u nasilju Sokolac općina Bihać bajonetom usmrtio zarobljenog pripadnika armije BiH. Video dokumentacija i iskazi svjedoka Dronjak Milorada, Zornić Duška, Marković Marinka i Miće Rakića potvrđuju da je prilikom ove vojne akcije zarobljen vojnik Dizarević Nedžad, pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine, te da je optuženi Gajić Pavle prema njemu poduzeo radnju kojom ga je lišio života i to na veoma brutalan i svirep način, a koja radnja se sastojala u povlačenju sječiva noža bajoneta u predjelu prednjeg dijela vrata zarobljenog Dizarević Nedžada. Na ročištu prije izricanja presude Gajić se obratio sudskom vijeću rekavši da se izvinjava porodici ubijenog za počinjeno djelo. A ja, Gajić Pavle, želio bih prije svega da se izvinim za taj monstruozni čin koji sam počinio. Želio da se izvinim toj porodici, znači lično u svoje ime i jednostavno kajem se radi toga što sam počinio. Na ovu presudu postoji mogućnost žalbe, ali ne na izrečenu visinu kazne. Nakon prihvatanja sporazuma o priznanju krivice, sud Bosne i Hercegovine osudio je Osmana Šegu na 5 godina zatvora zbog učešća u zločinima nad civilima u Bugojnu. Šegu, bivšeg pripadnika vojne policije 307. brigade armije Bosne i Hercegovine, državni sud je proglasio krivim da je skupa s drugim vojnim policajcima armije BiH 26. jula 1993. godine u marksističkom centru u Bugojnu pretukao zarobljenika Vlatka Kapetanovića, kojeg je potom u crnom Mercedesu odvezao u naselje Guvno gdje ga je ubio. Osman Šego je priznao i da je krajem jula 1993. iz marksističkog centra izveo grupu zarobljenika hrvatske nacionalnosti, koje je odveo na prinudni rad u naselje Vrbanja, gdje su bili primorani da sakupljaju i ukopavaju leševe pripadnika armije Bosne i Hercegovine. Za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini, u vrijeme oružanog sukoba između Hrvatskog vijeća odbrane i Armije Republike Bosne i Hercegovine, kršeći pravila međunarodnog humanitarnog prava, i to odredbe članka 3 stav 1 tačka a i c, Ženevske konvencije o zaštiti civilnih osoba za vrijeme rata od 12. kolovoza 1949. godine, počinio, učestvovao i pomagao u počinjenju i pripremanju kaznenog djela ubojstva, mučenja i prisiljavanja na prinudni rad. Šego se sporazumom obavezao da će pomagati tužilaštvu Bosne i Hercegovine i svjedočiti u svim budućim predmetima koji se tiču dešavanja u Bugojnu.
U nastavku suđenja za zločine počinjene u općini Kalinovik, svjedočeći u korist tužilaštva Bosne i Hercegovine, Džemila Suljić je ispričala kako su u ljeto 1992. godine iz sela Vihovići u zarobljeništvo odvedeni njen muž i dvojica sinova. Svjedokinja Suljić je kazala da je 25. juna 1992. policija privela većinu muškaraca Bošnjaka iz Vihovića, a među njima i njenog sina Mirsada, te ih zatvorila u školu Miladin Radojević u Kalinoviku. Kako je ispričala, mjesec dana kasnije, policija je sve muškarce koji su se krili po šumama, među kojima su bili njen drugi sin i muž, odvela u barutni magacin. Prema kazivanju svjedokinje Suljić, prilikom zarobljavanja, vidjela je optužene Predraga Terzića i Spasoja Dodera. On je držao papire i on je bio glavni i okupio je. Terzić i okupio. On je bio glavni, on je mene natjerio, moju djecu i mog čovjeka, on mi je u smrt odveo. On mi je rekao ili izovi ili ti ideš i ti u logor. Na kraju svjedočenja Džemila Suljić je rekla da je posmrtne ostatke svoga muža pronašla u tunelu kod Miljevine, dok za kostima svoja dva sina još uvijek traga. Uz Predraga Terzića i Spasoja Dodera, državno tužilaštvo za zločine u Kalinoviku tereti i Milana Perića i Aleksandra Cerovinu. Prema navodima optužnice, ovi bivši pripadnici stanice javne bezbjednosti Kalinovik su 1992. godine učestvovali u zločinima nad nesrpskim stanovništvom s ovog područja, odnosno da su nezakonito hapsili civile i odvodili ih u školu Miladin Radojević i logor Barutni magacin, gdje je najveći broj zatočenih i ubijen. Remza Šurković, druga svjedokinja tužilaštva na ovom ročištu, rekla je da su krajem jula 1992. godine u selo Vihović i općina Kalinovik došli policajci, među kojima su, kako tvrdi, bili i optuženi Terzić i Cerovina. Svjedokinja kaže da su policajci uhapsili sve radno sposobne muškarce te ih zatvorili u barutni magacin. Predrag Terzić je držao u rukama spisak sa kojih je čitao imena ljudi i ljude je prozivao, a oni su ovamo prolazili. I došao je do kraja, prišla mu je moja majka i pitala ga, sine, zašto ih vodite? On govori, odmakni se. Moja majka kaže, a zašto, sine, jesu li nešto skrivili? On isto kaže, nemojte mi smetati, odmaknite se. I hajde, moja se majka ušutila. Ona mu govori, nemoj mi, sine, dijete voditi, molim te. On ništa, jednostavno, ono, arogantno je, ono, ništa ne komentariše. Čita i dalje taj spisak. Na kraju iščitao sve ljude osim moga brata. I kad je sve iščitano, moja majka njemu kaže, eto vidiš sine, kad mog Salka nema, nemoj ga voditi. Kaže on, znaš šta, ja ću ti ga staviti na spisak. I on ga opisuje, evo vidiš, stavljam ga na spisak i vodim ga. I opet na kraju, kad već svi oni odlaze, opet ga ona moli, a on nju gura riječima, odvedoti ga, pa ti crkne. To su riječi koje mi zvuče 20 godina u glavi. I nikad ih ne mogu zaboraviti. Kako je kazala svjedokinja Remza Šurković, kosti svoga brata pronašla je nakon rata. Albina Terzić, optužena za zločin nad civilnim stanovništvom počinjen u Odžaku 1992. godine, negirala je krivicu koja joj se stavlja na teret optužnicom tužilaštva Bosne i Hercegovine. Vas sad pozivam da se izjasnite. Po svim tačkama optužnice. Časni slučaj, nisam kriva ni po jednoj točki optužnice. Ni po jednoj točki optužnice, dobro. Prema optužnici državnog tužilaštva, Terzić je kao pripadnica Vojne policije Hrvatskog vijeća obrane od maja do jula 1992. godine učestvovala u nečovječnom postupanju prema civilima srpske nacionalnosti, koji su bili nezakonito zatvoreni u prostorijama osnovne škole i u tvornici Strolit u Odžaku. Kako se navodi u optužnici, Albina Terzić je zatvorenike zlostavljala, ponižavala i vrijeđala na različite načine, uključujući prisiljavanje zatvorenika na seksualni odnos ili drugi oblik teškog seksualnog nasilja. Od genocida u Srebrenici prošlo je 16 godina. Hiljade žena i djece i ovog 11. jula na mezare u Potočarima ukopaće još 520 identifikovanih osoba ubijenih u julu 1995. godine. Mnogi još uvijek nisu pronašli svoje najmilije, a među njima je i Sehida Abdurahmanović koja traga za bratom. Ekipa TV Justice posjetila je mjesta na kojima su u julu 1995. godine izvršene masovne egzekucije muškaraca bošnjačke nacionalnosti. Srpske snage 6. jula 1995. godine započinju napad na Srebrenicu i nakon 5 dana ulaze u grad. Evo nas 11. jula 1995. godine
u srpskoj Srebrenici. Oko 20.000 ljudi, uglavnom žena, djece i starijih, okuplja se u Potočarima, kod baze holandskog bataljona UNPROFOR-a. Tragedija Sehida Abdurahmanovic počinje 3 godine ranije, u samom gradu gdje je do 1992. godine živjela sa suprugom Jakubom, sinom i kćerkom. Priča kako su Arkanovci jedne noći upali u njihov stan, odveli joj supruga i ubili u prostorijama policije. U strahu odvodi djecu i ponovo se vraća u grad. Ne znam ni kako sam donijela takvu odluku da odim da tražim svog muža i da kao onu da ga ja negdje uzmem, da ga ukopam, ali sam zaista uspjela. Možda je to jedna od rijetkih priča i možda je rijetko kome se i desilo tako nešto. Da sam ja smogla snage i hrabrosti, da sam ušla u MUP i mog muža iznijela mrtvog, donijela ga u moj stan, sakupla još 2-3 osobe, ukopali ga i vratila se ponovo za taj dan gore u selo da vidim šta mi je sa djecom. Ono što se Sehidi Abdurahmanovic dogodilo na početku rata, u julu 95. godine, zadesit će na hiljade drugih supruga, majki i sestara s područja Srebrenice. Nakon što su srpske snage preuzele kontrolu u Potočarima, organizovani konvoji sa ženama, djecom i starijim kreću prema Tuzli. Srpska vojska i policija izdvaja vojno sposobne muškarce, koji će kasnije biti odvedeni na mjesta masovnih egzekucija. Taj dan dolazi i do prvih ubistava. Moj brat je živ uhvaćen u neposrednoj blizini, evo vidite ovam ova šuma, znači na lijevoj strani od naših kuća. Oni to tako kažu kad je bilo čišćenje terena, tad je moj brat pronađen i uhvaćen živ u toj šumi. I odveden je do Bratunca, znam šta se dešavalo, sad kraj njegovog života također, znam kako je završeno, ali do posmrtnih ostataka nisam još došla. U vrijeme kada autobusi i kamioni odvoze žene prema Tuzli, do tog grada nastoji da se kroz šumu probije kolona muškaraca, civila i tadašnjih pripadnika 28. divizije Armije Republike Bosne i Hercegovine. Moj sin je 95. otišao šumom, kao i većina muškaraca, da, kad je pala Srebrenica, ali eto na moju sreću kao majke, za razliku od mnogo ostalih čija djeca nisu preživjela Srebrenicu, moj sin je nekako uspio da dođe u Tuzlu živ i danas, hvala Bogu, ima porodicu, ima dvoje djece, ima dosta trauma, posljedica ratnih, ali eto, hvala Bogu, on je živ. Mnogi nisu preživjeli. Muškarci iz kolone, izloženi vatri, umorni, gladni i žedni, predaju se srpskim snagama raspoređenim na putevima. Dolina Cerske, Kravica, Orahovac, Petkovci, Kozluk, Pilica. Prvo masovno pogubljenje događa se 13. jula u ranim prijepodnevnim satima u Dolini Cerske, gdje je ubijeno oko 150 muškaraca. Istog dana srpske snage drže između 1000 i 2000 muškaraca na livadi u Sandićima. Dio zarobljenih odveden je u obližnje skladište u Kravici. Na ovom mjestu 13. i 14. jula pogubljeno je oko 1000 muškaraca. Objekti nekadašnje zemljoradničke zadruge danas su napušteni i na njima su vidljivi tragovi djelovanja oružja. Od moje sestre dijete koje je 79. godište, on je identifikovan i ukopan, ali on je pronađen, to je prva znači grobnica u Glogovoj koju je Haški tribunal otkrio i ekshumirao u to vrijeme. Bilo je njih dosta. Je... Papire koje sam ja dobila posle, to su svi posmrtni ostaci iz masovno ubijanje, masovno stratište, to nije grobnica, to je masovno stratište u Kravci. Masovna pogubljenja nastavljaju se 14. jula u selu Orahovac, 10 km od Zvornika, gdje su zarobljeni muškarci držani u školi, a potom zavezanih očiju prevezeni na livadu i ubijeni. Uveče istog dana u školu u obližnjem selu Petkovci iz Bratunca je dovedeno na stotine zarobljenih muškaraca. U ranim jutarnjim satima 15. jula u grupama ih odvode na livadu kod brane u Petkovcima, gdje je ubijeno više od 800 ljudi. Zarobljenici su 14. jula dovedeni u školu u Ročevićima, nedaleko od Kozluka, a narednog dana odvedeni su na obalu Drine, gdje je oduzeto još oko 1000 ljudskih života. Pa na Branjevu mi je od ovdje Amidžić jedan i njegovo dijete. E sad ovaj drugi Amidžić, sad Amidžić koji mi se kopa, vjerujte da ne znam tačno lokaciju, ali opet to su ta masovna stratišta duž Drine. Masovne likvidacije završavaju se 15. i 16. jula na području zvorničkog sela Pilica.
Oko 1000 zarobljenika koji su dovezeni u školu na Kuli 16. jula odvedeno je na vojnu ekonomiju Branjevo i pogubljeno, dok je u Domu kulture u Pilici likvidirano još oko 500 ljudi. Na mjestu nekadašnje ekonomije izgrađeno je naselje za oko 2000 izbjegličkih porodica. Zgrada Doma kulture je u ruševnom stanju. Na ovim mjestima, kako je utvrđeno u Haškom tribunalu i sudu Bosne i Hercegovine, ubijeno je između 6 i 8 hiljada muškaraca bošnjačke nacionalnosti. Ubistva manjih grupa trajala su sve do početka avgusta 1995. godine. Prema optužbama za genocid i druge zločine pred sudovima u Hagu i Sarajevu suđeno je ili se još uvijek sudi uglavnom vojnom rukovodstvu Republike Srpske. Za učešće u masovnim likvidacijama u Kravici u sudu BiH osuđeni su brojni izvršioci likvidacija, a u toku su suđenja počiniocima ubistava na Branjevu. Hiljade žena i djece ubijenih i ovog 11. jula okupit će se u Potočarima, gdje će uz dosadašnjih 3749 biti ukopano još 520 identifikovanih žrtava. Mnoge porodice i dalje očekuju pronalazak posmrtnih ostataka svojih najbližih. Sve dok ono ne pronađeš te kosti, negdje doživljavaš sve te svoje koji su ono pobijeni 95. Ono još negdje u podsvijesti imaš kao da su negdje kao ono još uvijek živi. Tako u stvari ono i živiš možda s tim. Mada ono posle toliko godina mi ono porodice znamo da, nažalost, danas smo došli u situaciju da jedni druge kad sretnemo pitamo ono jesi li ti pronašao nekog svog, pa kad ti kaže da jeste, ono kažeš blago tebi. Gostova mjesečne emisije TV Justice je sudija suda Bosne i Hercegovine Tihomir Lukes. Gospodin Lukes, dobar dan i hvala vam što ste se odazvali pozivu. Dobar dan. Ovog jula navršava se 16 godina od počinjenog genocida u Srebrenici. Koliko je sud Bosne i Hercegovine do sada izrekao presuda vezano za događaj u Srebrenici u julu 1995. i koliko se tih presuda odnosi na genocid? Na sudu Bosne i Hercegovine za zločine počinjene u i oko Srebrenice procesuirane su 23 osobe u 12 predmeta. 11 predmeta je pravosnažno okončano, dok je u predmetu Radomir Vuković i drugi, koji su u prvostepenom postupku osuđeni na kaznu dugotrajnog zatvora od po 31 godinu, određen je pretres pred apelacionom vijećem, što znači da je ta presuda ukinuta. Od ovih 12 predmeta, u 5 predmeta optuženi su zaključili sporazum po priznanju krivnje sa tužilaštvom koje je sud verifikovao. Od 23 osobe koje su optužene za zločine počinjene u i oko Srebrenice, 8 ih je oslobođeno od optužbi, dok ih je 13 pravosnažno osuđeno na kaznu zatvora u trajanju od 257 godina. Koliko je teško doneti osuđujuću presudu za genocid i šta je potrebno, na koji način se dokazuje genocid? Što se tiče ovoga pitanja, moram vam reći da od 252 člana zakona, krivičnog zakona Bosne i Hercegovine koji je donesen 2003. godine, jedan od članova reguliše pitanje genocida. To je u glavi 17. To su krivična djela protiv čovječnosti i vrijednosti zaštićenih međunarodnim pravom. Član 171. definira krivično djelo genocida. Ne znam, imam li ja pravo da pravim razliku između ovoga i drugih krivičnih djela, ali bih vam rekao da je članom 20. krivičnog zakona Bosne i Hercegovine regulisano da je krivično djelo protivpravno djelo ono koje je zakonom propisano kao krivično djelo, čija su obilježja određena krivičnim zakonom i za koje je zakonom propisano krivično-pravna sankcija. Što se tiče same sadržine krivičnog djela, mogu vam reći da se u svakom postupku, prema zakonu o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine, pred sudom Bosne i Hercegovine, odlučuje o svim elementima koji su potrebni za utvrđivanje postojanja krivičnog djela, odnosno odgovornosti optuženih za izvršeno krivično djelo. Već sam rekao da ima i osuđenih i oslobođenih lica, prema tome sud savjesno i odgovorno pristupa svakom predmetu. Da li ste vi do sada zadovoljni tempom procesuiranja predmeta ratnih zločina u našoj zemlji, u Bosni i Hercegovini? Ovako, što se tiče procesiranja predmeta ratnih zločina na sudu Bosne i Hercegovine, sud može biti zadovoljan u tom smislu da nema zaostataka predmeta. Da li bismo mogli, trebali više? Mogli bismo. Da li to zavisi od nas? Ne zavisi.
U čemu je problem? Problem je da u tome da se implementacija strategije za ratne zločine ne vrši u onom tempu u kojem je planirano. Sud posjeduje kapacitete koji nisu maksimalno iskorišteni, ali osim deklarativnog usvajanja ove implementacije rješavanja predmeta strategije ratnih zločina, institucije nisu učinile puno da bi omogućili njeno provođenje. Ovo je jedan od objektivnih problema s kojima se ovaj sud suočava. Kako komentarišete dosadašnje provođenje strategije? Šta je to u čemu niste zadovoljni u svojoj struci? Poznato vam je da je sud, prije svega i predsjednica suda, je u više navrata izrazila nezadovoljstvo da jedna od strateških mjera obaveza entitetskih i državnog tužilaštva je da sudu Bosne i Hercegovine dostave svoje predmete, istrage, kako bi sud mogao da ocijeni prema kriterijima koji su kriteriji identični prema kriterijima tužilaštva Bosne i Hercegovine, kako bi izvršio kategorizaciju predmeta, odlučio koji će predmeti ostati na sudu Bosne i Hercegovine, a koji će se eventualno ustupiti nižim entitetskim kantonalnim okružnim sudovima. To nije ispoštovano, a odgovor zašto morat ćete potražiti negdje drugdje. Kakav je vaš stav po pitanju reforme pravosuđa i smatrate li da je nešto tu potrebno promijeniti? To je nešto što će Bosna i Hercegovina morati ispuniti kad postane kandidat za članstvo u Evropskoj uniji. Suština je ovdje problema u pitanju da je moje i osobno mišljenje da reforma nije završena 2003. godine, nego je to trebalo pratiti u kontinuitetu. Što se tiče ovog pitanja reforme pravosuđa na način i dijalog kako je počeo u osjetljivom trenutku, smatram da je izuzetno značajno i u ime suda da su jasno pravila postavljena na samom početku, a to je da sud i tužilaštvo Bosne i Hercegovine su neupitne kategorije. Nema govora o dovođenju u pitanje njihove opstojnosti i nema govora o njihovom ukidanju. Ono što smatram izuzetno značajnim za narodne razgovore jeste pitanje osnivanja Vrhovnog suda Bosne i Hercegovine, koji bi ujednačavao sudsku praksu i stvorio jedinstven pravni prostor u Bosni i Hercegovini, što podrazumijeva jednakost svih građana pred zakonom. To je jako važno. Sudije Lukić, hvala vam još jednom na razgovoru. Jel pratite suđenja za ratne zločine pred sudom Bosne i Hercegovine? Slušam na televizor, jeli? Ne pratim ništa, vjerujte. Pratila sam, ali sad ne. Pa onako ponekada. Da, pomalo. Da vam kažem iskreno, ne pratim, nemam vremena. Bosna i Hercegovina. Ja u Sarajevo. Pratim. Slabo. Svi koji su počinili, znači, ratne zločine, da odgovaraju, molim te, bilo, vjera je nacija, znači, nema nikakve veze, pomen bi trebalo tako koje god učinio, pa to onda je ne znam ko, da je moj brat neko odgovara. Pa nije u redu što se Srbi osuđuju samo. Evo, mi svi znamo što se dešava. Pa vidite da samo se Srbi osuđuju, a ovi ostali niko ništa, a svi su isto krivi, podjednako. Ja ću reći sad ovako pravo, ja se isplaćem. Zbog čega? Pa žao mi ovije naši što ih zatvaraju. Mislim da je to sud, nepravan sud, da je to sud znači, samo protiv Srba, okrenuti pred. I da je najbolje da taj sud ne postoji, da nekako mi, ako već hoćemo to pomirenje, da pružimo jedan drugom ruku i da se pomirimo, ali ovo je sve ništa. Ne prostituiraju se svi koji su i na jednoj, i na drugoj, i trećoj strani. Zločina je bilo i na jednoj, i na drugoj strani. To se ne radi ravnomjerno. Ništa ja to ne prati, niti preko vijesti, ma ništa. Novine. Ma nije, nemam kad. Bilo je to sve u julskom izdanju TV Justice. Podsjećamo da našu emisiju možete pratiti na internet stranici bim.ba, na kojoj možete čitati dnevni izvještaje koji se tiču procesuiranja ratnih zločina u Bosni i Hercegovini. Gledajte nas i sljedeći mjesec.